Direktor Zavoda za zapošljavanje Brčkog distrikta Mladenko Nenadić izjavio je danas da je cilj projekta Posavina za cjeloživotno učenje, za koji je sredstva u iznosu od 84.000 evra obezbijedila Evropska unija, da se stvore uslovi za otvaranje novih radnih mjesta na području četiri posavske lokalne zajednice. Mi smo u završenoj fazi tog projekta, koji treba da rezultira sa tri studije pravnog okvira, studija institucija tržišta rada i studija koja bi trebala da uredi sektor zapošljavanja, tako da ta tri sektora trebalo bi da za rezultat imaju kroz saradnju da se počinje polagano rješavati ova strukturna zaposlenost, kažem, kroz prekvalifikaciju prema potrebama poslodavaca. Realizacija projekta započela je prije oko godinu i po dana, a njegovo okončanje se očekuje do kraja aprila, kada bi trebalo da budu završene tri studije za područja Brčkog distrikta te opština Pelagićevo, Donji Žabar i Orašje. Mi smo došli do saznanja, a to su nam više puta ponovili u okviru tih projekata, da su dobre prakse zemalja Europske unije pokazale da aktivne mjere zapošljavanja kroz sufinansiranje zapošljavanja nisu prave, one u osnovi najveću socijalnu dimenziju, ali prave mjere aktivne su u stvari mjere koje se zasnivaju na rješavanju strukture, na dobroj profesionalnoj orijentaciji i karijernom usmjeravanju i na rješavanju strukture nezaposlenosti i potreba poslodavaca. Dakle, to je ono što mi želimo u nekako dogledno vrijeme postići kroz ovaj projekat. Na taj način, izjavio je Nenadić, stvorit će se uslovi za potrebne izmjene zakonskih propisa, čime bi se omogućilo započinjanje strukturalnih prekvalifikacija većeg obima za lica čije kvalifikacije nemaju perspektivu na tržištu rada. Kad dođemo do ovih studija, onda je ovaj na nama zadatak svima, uključujući društvene političke zajednice iz regije Posavina, dakle Brčko, Donji Žabar, Pelagićevo i Orašje, da se iz te tri studije ide dalje u njihovu implementaciju, to je da se donese zakon i tako dalje, da se druge aktivnosti provode, da se naprosto to dovodi do onog finala u kojem ćemo i pristupiti toj aktivnosti vezano za prekvalifikaciju lica sa evidencije zavoda. Nosilac ovog projekta je Zavod za zapošljavanje Brčkog distrikta, dok su partneri u njegovoj realizaciji zavodi navedenih posavskih opština i nekoliko nevladinih organizacija sa tog područja.